Mithat Huidur Huika ili Mito kako su ga zvali njegovi najbliži saborci i prijatelji rođen je 28. decembra 1953. godine u Mostaru. Od 1986. godine radio je u zemlji i inostranstvu za bosansko-hercegovačku kompaniju Hidrogradnja. Bio je sin Husnije i Bahrije, odrastao je u Mostarskoj Mahali Luka kao rezervni policajac prijavio se u stanicu policije Luka u Mostaru 19. decembra 1991. godine, a samo nekoliko mjeseci kasnije, aprila 1992. godine, postaje simbolom otpora i snage Mostaraca. Formiranjem Armije Republike Bosne i Hercegovine postaje komandant bataljona 1. Mostarske brigade kojom je komandovao Arif Pašalić, Prelaskom Pašalića na mjesto komandanta četvrtog korpusa, Hujka je preuzeo komandu nad prvom Mostarskom brigadom, koja će nakon njegove pogibije postati 41. slavna brigada armije Republike Bosne i Hercegovine. Mithad je poginuo 30. juna 1993. godine u borbama za deblokadu Mostara. Posthumno mu je dodijeljen čin brigadnog generala. Odlikovan je ratnim priznanjem Zlatni Viljan 1992. godine, kasnije je odlikovan Ordenom heroja Oslobodilačkog rata 1994. godine.